U srebreničkom selu Brežani služen je parastos za 32 Srba koje su prije 26 godina mučki poubijale muslimanske snage iz Srebrenice. Nakon parastosa na spomenik stradalim cvijeće su položile delegacije Skupštine opštine Srebrenica, boračke organizacije i opštinske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila ove opštine. Brežane je 30. juna 1992. godine u 4 sata ujutru napalo oko 1000 pripadnika takozvane armije BiH regrutovanih iz Srebreničke i Bratunačke opštine. Napad je počeo granatiranjem sela minobacačkom paljbom iz pravca muslimanskog sela Osmače. Ubrzo do zuba naoružane muslimanske snage upale su u selo. Radi Milošević su ubili sina. Nema pravde niđe. Opkoliti narod, voliki i pobiti i niko sad nije kriv. U Brežanima toga dana ubijeno je 5 žena, među kojima i nepokretna starica Dostana Lazić, te njena slijepa kćerka Kristina. Znači da su to bili nejači. Ako je čovjek od 80 godina mogao da nešto uradi, nažalost, našim komšijama, ali ja smatram da su to sve bili komšije, da to nije bio niko sa strane. U Brežanima je 30. juna 1992. godine ubijen Ljubomir Josipović, dječak koji je bio 8. razred osnovne škole. Kada vidite da je ubijena starica koja je bila nepokretna, onda vidite i namjer. Znači, ubili su sve ono što su stigli. Ono što nisu mogli, to je i ostalo živo i to je bila namjera. Znači, istrebiti srpsko stanovništvo sa prostora Srebrenice. Sve kuće u selu su popaljene i opljačkane. Zločinci nisu zaobišli ni pravoslavno groblje. Svi spomenici na groblju su polupani, a neke od grobnica skrnavljene.